Poštovani gledalci, želimo vam dobro večer i dobrodošlicu u emisiju Brže, više, bolje. I večeras donosimo pregled najznačajnijih sportskih dešavanja, prije svega na području našeg kantona i u Bosni i Hercegovini. Posebnu pažnju posvećujemo reprezentativnim selekcijama naše zemlje te ligaškim takmičenjima. Sportsku sedmicu obilježio je katastrofalan poraz fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine u Frajburgu. Izabranici selektora Sergeja Barbareza deklasirani su od Njemačke 7-0 u okviru petog kola Lige nacija. Selekcija Njemačke nanijela je najteži poraz fudbalskoj reprezentaciji Bosne i Hercegovine u njenoj historiji. U utakmici petog kola grupe 3 elitne divizije A UEFA Lige nacija naš tim je u Frajburgu deklasiran rezultatom 7-0. Na taj način Bosna i Hercegovina ispala je u diviziju B, dok je Njemačka ovjerila prvu poziciju u grupi i plasman u četvrtfinale najmlađeg UEFA-inog reprezentativnog takmičenja. Elf je poveo već u drugoj minuti kada je udarcem glavom Vasilja matirao Musijala. Posle nekoliko prilika domaći, Klajdinski u 23. pogodio za 2-0. Nedugo zatim u 37. minuti na asistenciju Virca u strelce se upisao i Havertz te praktično riješio pitanje pobjednika. Virc je slobodnog udarca u 50. minuti postigao četvrti gol za Njemačku, a 7 minuta kasnije isti igrač opet je zatresao mrežu za 5-0. Sané je dotukao naš tim u 66. minuti, a novi udarac bosansko-hercegovačkim reprezentativcima je nanio u 79. minuti svojim drugim golom Klajdinst. Selektor Sergej Barbarez je još jednom izmiješao tim, pa je tako susret počeo sa 6 novih igrača u odnosu na prošlomjesečni duel sa Njemačkom, među kojima su bila i dva debitanta, Luka Kolenović i Ivan Šunić, a ni minutu nije dobio naš najbolji igrač, Edin Džeko. Ako malo pratite, vidite koje igrače zovemo. Primjerovali smo svako kupljenje, da i koji ovo kupljenje, da 5-6 igrača zamijenimo. Mi nemamo tu širinu koju bi neko htio da ima. I ovaj kvalitet se vidi i dobro je što oni vide gdje mi pripadamo i da se mogu mjeriti kroz ove utakmice s ovako najboljim ekipama na svijetu. Naravno da to boli i naravno da je reprezentacija Njemačke bolja i da su brži i jači i šta ja znam. To sve stvari koje smo znali prije i naravno da 7-0 boli. Kad primite gol u prvoj minuti onda možete se dogovarati što hoćete. Ili u početku drugog poluvremena, Slobodnjak, mi smo im 4 gola maltene poklonili, 2 iz našeg od golmana odigravanje, slabi izbacivanja i takve stvari se dešavaju. Moramo razmišljati o njima, moramo razmišljati o drugim utakmicama, moramo razmišljati da su nam momci za drugu utakmicu spremni. Sve su to stvari. Nije ovo stvar jednostavno izaći, odigrati, ako smo izgubili, ajmo nazad. Svega sam ja svjestan, ali moram razmišljati o njima, jer oni su kapital, nisam ja. U drugom meču grupe A3 Nizozemska je savladala Mađarsku u Amsterdamu 4-0, te se također plasirala među 8 najboljih koji će se boriti za trofej. Mađar će razigravati za ostanak u diviziji A sa nekom od drugoplasiranih selekcija iz divizije B. Posljednje kolo u grupi A3 će tako biti revijalnog karaktera. U utorak se sastaju Bosna i Hercegovina, Nizozemska i Mađarska, Njemačka. Kao što ste čuli, fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine sutra protiv Nizozemske u Zenici od 20:45 završava svoj nastup u A diviziji Lige nacija. Iza nas je veoma loš period, a eventualno dobrim rezultatom protiv selekcije koja je osigurala četvrtfinale ovog takmičenja popravila bi se atmosfera pred ono što nas očekuje, a to je kvalifikacioni ciklus za svjetsko prvenstvo. Pred sutrašnji duel održana je preskonferencija našeg nacionalnog tima. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine sutra će okončati svoj nastup u A Ligi nacija domaćim duelom sa Nizozemskom. Nakon 5 odigranih utakmica upisali su 4 poraza i samo jedan remi protiv Mađarske u gostima 0-0. Nakon ubjedljivog poraza od Njemačke 7-0 prije 2 dana, sutra ih ne očekuje lagan zadatak protiv favorizovane Nizozemske na Bilenom polju. Na današnjoj konferenciji za medije selektor Barbarez istakao je kako je ekipa spremna da pruži svoj maksimum i da poraz u Frajburgu neće poljuljati njihovo samopouzdanje. Na nadolazeću utakmicu sa Nizozemskom osvrnuo se i kapiten Edin Džeko. Utakmica za utakmicu, super da igramo posle 2-3 dana, da opet imaju šansu da se mogu vratiti, da steknu samopouzdanja. Tu smo zajedno, pričamo, pripremamo se i to će biti okej. Okay. Od ove utakmice nije to ni loše tako izgledalo. Kako smo mi rasli kao ekipa, kako smo se snalazili, kako smo stvarali ekipu, kako smo podmlađivali ekipu. Bilo je tu dosta dobrih stvari.
ova utakmica naravno da te vrati korak dva nazad, ali i to je sastavni dio sporta i sastavni dio života i zašto bi sad poklekli, iako je teško sve, ali ja to vidim čak naprotiv, vidim veliku motivaciju to sve ispraviti i dati svojim igračima još jednu i pet još šansi, jer vjerujem u njih i tako će biti ovaj put. Mislim da igrači prije svega treba da budu svjesni toga. Naravno da neće biti lagana utakmica kao što nije ni jedna bila u ovoj Ligi nacija, ali u svakom slučaju igramo kući, treba da budemo ljuti prije svega na sebe, a onda i na protivnika naravno, i da pokušamo bez obzira na sve probleme u ova zadnja dva dana da pokušamo napraviti taj neki pozitivan rezultat. Susret će zbog povreda propustiti Haris Tabaković i Jusuf Gazibegović. Duel Bosna i Hercegovina Nizozemska igra se sutra na Bilinom polju u Zenici u 20 sati i 45 minuta. Uprkos debaklu protiv Njemačke i porazu 7-0, naša fudbalska reprezentacija uspjela je osigurati mjesto u trećem šeširu na žrebu za svjetsko prvenstvo 2026. godine, čiji će domaćini biti Sjedinjene Američke Države, Kanada i Meksiko. Izvlačenje kvalifikacionih grupa će se održati 13. decembra, a prvi put će biti obavljeno online. Žrijeb evropskih kvalifikacija za svjetsko prvenstvo tradicionalno je bio veliki događaj, ali ovoga puta to neće biti slučaj. Nekoliko nacionalnih saveza već je izrazilo iznenađenje zbog odluke FIFA o promijenjenom formatu kvalifikacija. 55 evropskih timova bit će izvučeno u 7 grupa po 5 i 5 grupa po 4 ekipe. Ekipe izvučene u grupe od po 5 će početi kvalifikacije u martu, dok će manje grupe početi takmičenje tek u septembru naredne godine. 12 pobjednika grupa automatski će se plasirati na svjetsko prvenstvo u Sjedinjenim Američkim Državama, Kanadi i Meksiku, dok će svi drugoplasirani uz 4 najbolja tima Lige nacija igrati baraž. U žrijebu će se naći i naša nacionalna selekcija. Šeširi za kvalifikacioni žrijeb bit će određeni kada se odigra posljednja utakmica Lige nacija, ali već sada je izvjesno da će Zmajevi biti smješteni u trećem šeširu. Žrijeb će se održati online 13. decembra kao i vanredni kongres FIFA dva dana ranije, na kojem će Saudijska Arabija biti potvrđena za domaćina svjetskog prvenstva 2034. godine. Juniorska fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine doživjela je ubjedljive poraze u prva dva kola grupe 8 prve runde kvalifikacija za Euro 2025. Na turniru u Grčkoj naši juniori su izgubili od domaće selekcije 5-2 i Italije 3-0. Izabranici selektora Dubravka Orlovića sutra će se u trećem kolu sastati sa Crnom Gorom. I naši kadeti u Portugalu igraju prvi krug kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Nakon dva kola imaju 4 boda, i to nakon remija sa Finskom 2-2 i pobjede nad Lihtenštajnom 6-0. Treće kolo na rasporedu je sutra, a Bosna i Hercegovina će u 12 sati igrati protiv domaćeg Portugala. Ženska fudbalska juniorska reprezentacija Bosne i Hercegovine će od 26. novembra do 2. decembra učestvovati na turniru grupe B3 prve runde kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Utakmice turnira će biti odigrane u Ugljeviku, Jetno selu Stanišić, a pored naše selekcije nastupit će Gruzija, Litvanija i Vels. Selektorka Jelena Milović za ovu reprezentativnu akciju je pozvala 21 igračicu, među kojima je Jamila Delić iz Tuzlanske Slobode. Reprezentacija će se okupiti 21. novembra u Etno selu Stanišić. Mušku košarkašku reprezentaciju Bosne i Hercegovine ove sedmice očekuje dvomeč protiv Hrvatske u okviru kvalifikacija za Eurobasket. Danas je u Sarajevu počelo okupljanje našeg nacionalnog tima. Ekipi će se naknadno, tačnije 22. novembra, priključiti Džanan Musa. Večerašnjem treningu prisustvovao je i Xavier Castaneda, koji bi u budućnosti trebao nositi dres reprezentacije Bosne i Hercegovine. Bosansko-hercegovačke košarkaše najprije 21. novembra očekuje gostujući duel sa Hrvatskom u Zagrebu, dok će tri dana kasnije ovu reprezentaciju ugostiti u dvorani Mirza Delibašić u Sarajevu. Za domaću utakmicu vlada veliko interesovanje navijača i sigurno da će naša nacionalna selekcija imati veliku podršku u Sarajevu. Za ovo reprezentativno okupljanje selektor Bečragić pozvao je 24 igrača, na spisku se nalaze Edin Atić, Adnan Arslanagić, Amar Gegić, Džanan Musa, Aleksandar Lazić, Amar Alibegović, Aydin Penava,
Kenan Kamenjaš, Adin Vrabac, Ismet Sefić, Obrad Tomić, Njegoš Sikiraš, Vojin Ilić, Markus Lončar, Ibrahim Durmo, John Robertson, Miralem Halilović, Haris Delalić, Harun Zrno, Nikola Marić, Emir Ahmedović, Fahrudin Manjgafić, Sani Čampara i Asim Gutić. Reprezentacija Bosne i Hercegovine nakon dva odigrana kola je na omjeru od jedne pobjede i jednog poraza, te zauzima drugo mjesto grupe E sa 3 osvojena boda, koliko ima i trećeplasirana Hrvatska. Mislim da je to veoma kritičan meč i mislim da je prva utakmica s obzirom na sigurno njihovom terenu da koliko, zato što znamo koliko je zapravo važna ova utakmica, mislim da će biti malo pritiskak na njihovoj strani. Ja bih da dobrom zajedničkom igrom i dobrom odbranom da iskoristimo taj pritisak mali koji inače na nama isto tako, ali s obzirom da igraju na svome terenu, da pokušamo da iskoristimo to i da napravimo dobar rezultat nama za nas i da kao tako sa takvim dobrim rezultatom da se vratimo u Sarajevo, jel, da igramo tu uzvratnu utakmicu. Mi ovo što mi imamo igrača što smo pozvali, manje više svi su u dobroj formi. Imamo do duše problema sa zdravljem, imamo problema sa Džanovom Musom koji još uvijek, evo, danas je Real Madrid igrao utakmicu, pobjedili su, ali on nije bio u sastavu. Ja sam učer isto pričao s njim, on će u četvrtak u prvo, poslije, znači skoro mjesec dana, prvi put da odigra protiv Albe i Berlina, onda bi se trebao javiti u petak na večer nama ovdje. Kenan Kamenjaš imao jednu izuzetno nezgodnu povredu, mi ovih 3-4 dana bukvalno spavamo sa njegovom situacijom, možda čak i ne pokazujemo previše, ne javljamo, ali hvala Bogu danas bi trebao da bude u sastavu protiv Spartaka. Imamo još problema, malo nam je povrijeđen kapiten Halilović, on je pod znakom pitanja. Ovi ostali igrači su, Edi Nać je već došao, Amar Gegić, oni su u dobroj formi. Svi ostali igrači koji igraju svojim klubom su manje više u svojoj dobroj formi. Prva je Francuska sa maksimalnim učinkom, odnosno 4 osvojena boda, dok je Kipar posljednji sa 2. Sigurno da naši reprezentativci imaju sjajnu šansu da u ovom dvomeću sa Hrvatskom naprave dodatan korak ka plasmanu na smotru najboljih evropskih selekcija. Prvi duel u Zagrebu igra se 21. novembra u 20 sati, dok je susret u Sarajevu na programu 3 dana kasnije u 18 sati. Nakon ovog kvalifikacijskog prozora, posljednja dva duela kvalifikacija bosansko-hercegovački reprezentativci odigrat će u februaru naredne godine. Najprije će pred domaćim navijačima 21. februara ugostiti selekciju Kipra, dok će 3 dana kasnije kvalifikacijski ciklus okončati gostujućim duelom sa Francuskom. Kickboks reprezentacija Bosne i Hercegovine u ovoj godini je ostvarila vrhunske rezultate na dva velika međunarodna takmičenja. Svjetskom juniorskom prvenstvu od 23. augusta do 1. septembra u Budimpešti i nedavno održanom Evropskom seniorskom prvenstvu od 1. do 9. novembra u Atini. Osvojeno je ukupno 18 medalja. O ovim uspjesima na današnjoj preskonferenciji govorili su selektori seniorske i juniorske kickboks selekcije naše zemlje Salko Zildžić i Milan Vitković. Kada je u pitanju uspjeh i rezultati koji su iza nas, niko u savezu ne može biti nezadovoljan, jer imajući u vidu ukupno stanje u BH sportu, naš komplikovan način finansiranja sporta, mislim da su ovo podvizi sami po sebi, jeli, da na dva prvenstva Bosne i Hercegovine odvede gotovo 80 takmičara, nije mala stvar i u novcu i u organizacijskom dijelu, da svi ti ljudi budu jednobrazno obučeni, da svi izgledaju kao jedna ozbiljna reprezentacija i da se na kraju na najozbiljniji način predstave. Kada su u pitanju seniori, ovo je bio najmasovniji evropski nastup. Imajući u vidu da smo imali ukupno 19 takmičara, da ih je 10 osvojilo medalju, ovo je sigurno procentualno najbolji podvig kada bismo posmatrali nastupe seniorskih reprezentativaca. Ovo je sigurno jedno od najjačih svjetskih prvenstava u zadnjim godinama, to govori broj učesnika kao i broj država koje su učestvovali. Sa rezultatima sam zadovoljan, mada uvijek može bolje i tvrdim da je moglo bolje. Pojedini takmičar malo nisu imali sreće u žrijebu, tu je bilo malo i pada koncentracije, ali ono što mogu da kažem je da smo stvorili jedno jedinstvo u reprezentaciji, da su svi disali kao jedno. I što mi je posebno drago kada je bilo ko od naših takmičara radio, svi ostali takmičari su bili u dvorani, navijalo se i po meni je to možda i naš najveći uspjeh. To jedinstvo što je stvoreno, zahvalio bi se klubovima na radu jer takmičari
ne mogu se na pripremama tih 7 dana spremiti za takmičenje, to je sve produkt rada, dugogodišnji produkt rada klubova i takmičara. Mislim da su rezultati dosta dobri i nadam se da će u narednom periodu biti bolji. Vraćamo se fudbalu, ali klubskom. Bosansko-hercegovački klubovi će od UEFA dobiti 1.690.000 eura iz Fonda solidarnosti koji podržava razvoj mladih. Ovo će biti posljednje isplate iz ovog fonda u ciklusu takmičenja za period 2021-2024. Bosna i Hercegovina nalazi se na listi država koje nisu imale predstavnika u prošlosezonskom izdanju nogometne lige prvaka. UEFA će savezima čiji timovi nisu nastupili u najelitnijem klubskom takmičenju u Evropi podijeliti 74,7 miliona eura. Bosansko-hercegovački klubovi će tako dobiti ukupno 1.690.000 eura, a prema smjernicama krovne kuće evropskog fudbala novac koji se daje Nacionalnom savezu trebao bi se ravnomjerno raspodijeliti između klubova iz najvišeg ranga takmičenja, a koji nisu igrali grupnu fazu nekog od UEFA-inih takmičenja. Ako savez želi primijeniti drugačiji sistem raspodjele, treba podnijeti obrazloženi zahtjev administraciji UEFA koja će novac nacionalnim savezima isplaćivati od januara do sredine februara naredne godine. Svaki nacionalni savez mora odmah doznačiti puni iznos klubovima bez zadržavanja ili namjenskog izdvajanja novca za druge svrhe. Nacionalni savezi odgovorni su za raspodjelu novca u svojoj zemlji, a također su odgovorni za odlučivanje o kriterijima koji reguliraju tu distribuciju. Iz UEFA su napomenuli da novac treba koristiti samo za razvojne aktivnosti u omladinskim kategorijama i programe lokalnih zajednica. Ovo će ujedno biti posljednje isplate solidarnosti u ciklusu takmičenja 2021-2024, a izvršni odbor UEFA odobrio je novu šemu raspodjele solidarnosti za naredne 3 godine koja će značajno povećati raspoložive iznose. Prelazimo na ligaška takmičenja u Bosni i Hercegovini. Zbog nastupa reprezentacije i pauze u najvišem fudbalskom rangu takmičenja u Bosni i Hercegovini Vivian League, dok je u nižim rangovima igrano redovno kolo. U prvoj fudbalskoj ligi Federacije Bosni i Hercegovine Stupčanica se pobjedom u Gradaštcu izdvojila na čelu tabele. Kantonalni derbi igran je u Lukavcu, gdje je Tuzla City slavila protiv Radničkog. Pogledajmo sve rezultate ovog 14. kola. Radnik Bratstvo 0-1, Goražde Gradina 0-0, Jedinstvo Budućnost 1-0, Travnik Tošk 2-1, Zvijezda Stupčanica 2-3, Radnički Tuzla City 2-3 i Gornji Rahić Tomislav 3-2. Slobodna je bila ekipa Čalika. Stupčanica je prva sa 29 bodova, drugoplasirana Budućnost ima 22, dok po 21 bod su sakupili Gradina, Travnik i Tuzla City. Bratstvo iz Gračanice je 6. sa 19 bodova, a slijede sa po 18 Goražde, Čalik i Tošk. 16 bodova imaju Tomislav, Radnik i Zvijezda. Gornji Rahić Jedinstvo po 14 bodova, posljednji je Lukavački Radnički sa 7 osvojenih bodova. Veoma zanimljivu utakmicu odigrali su Zvijezda i Stupčanica. Gosti su slavili sa 3-2 i tako se izdvojili na vrhu tabele. Gostujućom pobjedom u Gradačcu nad Zvijezdom 3-2, fudbaleri Stupčanice nastavili su pobjednički niz u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine. Timu iz Olova ovo je bio treći trijumf u nizu u domaćem prvenstvu, a sa nova 3 boda osigurali su titulu jesenjeg prvaka drugog po jačini ranga bosansko-hercegovačkog fudbala. Prvu priliku na utakmici imali su domaći. Dobrilović uposlio Agića koji se nije najbolje snašao u 16-tercu gostiju. Stupčanica iz prve prilike na utakmici dolazi u vodstvo. Delić je sjajno prošao po desnoj strani i pronašao Mehanovića koji nije imao težak zadatak i pogađa mrežu domaćih. Nekoliko minuta kasnije prijetila je Zvijezda preko Kozića, no njegov udarac zaustavlja Čulov. Mogli su domaći do izjednačenja i nakon slobodnog udarca, no rezultat se nije mijenjao, pa se na odmor otišlo pri vodstvu Stupčanice 1-0. U drugom poluvremenu viđena su čak 4 gola i 2 preokreta. Zvijezda je za samo 8 minuta igre u drugom dijelu najprije izjednačila, zatim došla do prednosti. Najprije je Alisson u 51. minuti sjajnim udarcem izjednačio rezultat na 1-1. Bilo je to neodbranljivo za Čulova. 6 minuta kasnije tim iz Gradačca dolazi do potpunog preokreta. Mujčić je nakon slobodnog udarca glavom pogodio za vodstvo svog tima. Mogli su domaći i do 3-1, udarac Čage odlazi pored gola gostiju. U 77. minuti dosuđen je 11-terac za Stupčanicu. Mehanovića je nakon solo prodora u 16-tercu zaustavio kapiten domaćih Mujčić. Sudija Bakula pokazao je na bijelu tačku, a siguran realizator bio je Mehanović.
Samo 6 minuta kasnije Stupčanica dolazi do novog vodstva na utakmici. Beganović uposlio rezervistu Bajrića koji postiže pogodak i postavlja konačan rezultat utakmici. Do odlaska na zimsku pauzu ostalo je još jedno kolo Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Stupčanica će pred domaćim navijačima dočekati Radnik, dok će Zvijezda gostovati u tešnju ekipi Toška. 14. kolo igrano je i u drugoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine grupa Sjever. Vodeći trojac napredak dobio Istok i Seona ostvario je nove pobjede. Evo rezultata, nakon toga ćemo vidjeti stanje na tabeli. Prilog Tizdaruša 3-1, Seona Mladost Domaljevac 6-1, Bosna Kalesija Mladovski Kači 2-1, Orahovica 74, Sloga Tojšići 4-0, Sloga Prudo Mladinac 68, 4-3, Dinamo Dobo Istok 0-1 i Napredak Svatovac 2-0, slobodna je bila ekipa Bosne iz Mionice. Napredak i Dobo Istok na čelu tabeli imaju po 31 bod, treća Seona 29, Dinamo je četvrto sa 25 bodova, peti Svatovac ima 22, šesta Kalesija Bosna 27. Mladinac 68 19 bodova. Slijede sa po 18 Mladovski Kači, Orahovica 74 i Dizdaruša. Sloga Prud i Bosna Mionica imaju po 16 bodova, Prilog 15, Sloga Tojšići 5, a posljednja ekipa Mladosti iz Domaljevca sa 3 osvojena boda. Prva liga Tuzlanskog kantona je došla do 12. kola. Rajinci i dalje drže prvu poziciju. Pogledajmo rezultate. DSK Mladost Solina 2-0, Ingram Mladost Puračić 4-1, Slatina Rudar Bukinje 2-1, Mladost Gornje Živinice Mladost 78 2-0, Jedinstvo 1952 Trebava 2-0, Rajinci Krušik 1-0, Rijeka Čalić 4-1. Slobodna je bila ekipa Rudar Zagorje. Rajinci su prvi sa 28 bodova, drugi DSK ima 24, treći Ingram 21 bod. Po 18 bodova su sakupili Slatina, Rijeka, Čelić, Jedinstvo 1952 i Mladost iz Gornjih Živinica. Po 16 bodova imaju Mladost Solina, Rudar Bukinje i Mladost 78. Trebava je 12. sa 14 bodova, a u donjem dijelu tabele su Mladost Puračić sa 9, Krušik sa 8 i Rudar Zagorje sa 6 osvojenih bodova. U derbiju 6. kola futsal Premijer lige Bosne i Hercegovine Buba Mara i gostima savladala Mostar Stari Grad i sada uz Slogu jedina ima maksimalan učinak. Naravno, pogledat ćemo rezultate i u futsal Premijer ligi naše zemlje. Dakle, 6. kolo, Željezničar Borac 9-1, Mostar Stari Grad Buba Mara u derbiju kola 2-6, Sloga Hercegovina 4-2, Sarajevo Radnik MD Shop 5-5 i Željeznice Salnes Neymari 5-8. Na tabeli je prva ekipa Buba Mara sa 18 bodova, koliko ima i drugoplasirana Sloga. Treći Mostar Stari Grad ima 15 bodova, četvrti Salnes Neymari 9, po 7 su sakupili Željezničari Radnik MD Shop. Sarajevo ima 5, Borac i Željeznica po 4, posljednja je Hercegovina, aktuelni prvak naše zemlje koja još uvijek nije osvojila bodove u ovoj sezoni Premijer ligi. U prvoj futsal ligi Federacije Bosne i Hercegovine grupa Sjever igrane su utakmice 4. kola. Evo i tih rezultata: Drina Banovići 5-2, Lukovac Živinice 4-0 i Lilium Kaskada 1-3. Sutra igraju Sloboda Kompret Odžak. Slijedi izvještaj sa lokalnog derbija Lilium Kaskada. U Dobo Istoku malo nogometaši Lilijuma su bili domaćin lideru prvenstvene tabele Kaskadi iz Gračanice. Ova utakmica je izazvala ogromno interesovanje publike u Dobo Istoku jer je sportska dvorana u Velikoj Bresnici bila prepuna. Prelijep i vrlo inspirativan ambijent za dobru utakmicu i tako je i bilo. Kaskada je nastavila svoj pobjedonosni niz, a domaćini ekipa Lilijuma su pokazali da su također ekipa ogromnog potencijala. Već u 16. minuti Kaskada dolazi u vodstvo od 0:1 golom Okića. Na 0:2 povećava Bahtić u 25. minuti. U finišu utakmice u 38. minuti Huskanović smanjuje na 1:2. Na samom kraju u 40. minuti Halilović postavlja konačnih 1:3 za Kaskadu. Kaskada ostaje na prvom mjestu prvenstvene tabele sa maksimalnim učinkom od 12 bodova iz 4 odigrane utakmice.
Nastavljamo pregled ligaških takmičenja u Bosni i Hercegovini. Košarkaši su igrali utakmice 6. prvenstvenog kola kojeg je obilježila pobjeda Slobode u Širokom. Idemo na rezultate i naravno na situaciju kada je u pitanju tabela. Leotar Mladost 86-79, Promor Radnički 77-73, Slavija 1996, Posušje 99-50, Bosna Vizit Sarajevo, Orlovik Nansi 96-67, Jahorina Spars 83-75, Borac Vivin Mostar 105-79 i Široki TT Kabel i Sloboda 75-85 nakon produžetka. Bosna Vizit Sarajevo je prva sa 12 bodova, slijede sa po 10 Bosna Vivin, Široki TT Kabeli, Leotar, Radnički, Sloboda. Po 9 bodova imaju Slavija 1996, Mladost, Jahorina i Promo. Spars je 11. sa 8, po 7 su sakupili Mostar i Orlovik Nansi, posljednje Posušje sa svih 6 poraza i 6 osvojenih bodova. Košarkašice su stigle do 4. kola. Jedinstvo je slavilo u Konjicu, dok su RMU Banovići poraženi u Trebinju. Idemo na rezultate. Jumper Towers Playoff Meridian Bet 91-87, Orlovi Kozara 105-64, Mladi Krajišnik Lavovi 35-88, Leotar 03 RMU Banovići 104-79 i Konjic Jedinstvo 56-69. Otkazana je utakmica Čelik BH Telekom Feniks zbog dugovanja gostujuće ekipe prema Košarkaškom savezu Bosne i Hercegovine. Na tabeli vode Orlovi i Jumper Towers sa po 8 bodova, Playoff Meridian Bet i Leotar 0-3 imaju 7, Lavovi, RMU Banović i Jedinstvo po 6 bodova. Čelik BH Telekom je 8 sa 5 bodova uz utakmicu manje. Kozara i Mladi Krajišnik imaju po 4, a Feniks 3 osvojena boda uz utakmicu manje. Osmo kolo muške i rukometne premijer lige naše zemlje obilježile su pobjede klubova sa područja Tuzlanskog kantona. Gostujuće trijumfe su ostvarili Konjuh i Sloboda, a Gračanica u svojoj dvorani. Pogledat ćemo naravno rezultate i stanje na tabeli. Leotar Sloga 31-28, Bosna Konjuh 28-35, Borac Emtel Čelik Junior 36-27, Gračanca Višegrad Head 34-30, Goražde Sloboda 25-30, Krivaja Izviđač 29-33 i Bogošća Maglaj 30-26. Izviđač je prvi sa 14 bodova uz utakmicu manje, drugi Konjuh i treća Gračanica imaju po 11, Krivaja na četvrtom i Bosna na petom mjestu imaju po 9 osvojenih bodova. Osam bodova su osvojili, šesta Vogošća, sedma Sloboda i osmi Leotar, s tim što Vogošća i Leotar imaju po utakmicu manje. Slijede Borac Emtel i Maglaj sa po 7 bodova, Borac ima susret manje. Goražde i Višegrad Head imaju po 6, Sloga 4 boda, a Čelik Junior je još uvijek bez bodova. Pobjedom protiv Višegrada, rukometaši Gračanice ostali su u samom vrhu premijer ligaške tabeli. Slijedi izvještaj sa ove utakmice. U osmom kolu premijer rukometne lige BiH u Gračanici je ekipa Gračanice bila domaćin ekipi Višegrada. Važila je Gračanica za favorita i pobjedila u ovoj utakmici, ali nije brojne ljubitelje rukometa svojom igrom baš oduševila. Igrala je Gračanica dosta neorganizovano, nesigurno i nedovoljno angažovano i dozvoljavala gostima da u pojedinim dijelovima prvog poluvremena imaju vodstvo od 2 gola. U drugom poluvremenu u jednom dijelu zaigrala je Gračanica dobro i napravila prednost plus 7 golova, pa stala i dozvolila gostima da smanje na plus 2. Ipak, na kraju je Gračanica pobjedila sa plus 4. Rezultat 34-30. Važna pobjeda Gračanice za ostanak pri vrhu prvenstvene tabele. U ekipi Gračanice Omeragić je postigao 9 golova, te Jamaković i Kadić su postigli po 8. Kod gostiju bolji od ostalih je bio Popović sa 10 golova. U ženskoj rukometnoj premijer ligi Bosne i Hercegovine dosta je problema na relaciji klubovi savez. U sedmom kolu odigrane su samo 2 utakmice, a treća je registrovana službenim rezultatom. Evo dakle rezultata: Hadžić i Borac 30-27 i Goražde Sloga 2013
40-29, Grude Krivaja, službeni rezultat 0-10. Slobodne su bile ekipe Krajina i Izviđač. Hadžići su prvi sa 10 osvojenih bodova, Borac ima 8, Krivaja i Krajina po 7, Goražde 4 boda, Grude i Izviđač po 3, posljednja je Sloga 2013. bez bodova. Nakon sedmog kola muške odbojkaške premijer Lige Bosne i Hercegovine u potpunosti su se odvojili na vrhu Međukajsi Napredak koji je slavio u Kalesiji protiv Bosne. Idemo na rezultate. Bosna Kalesija Napredak 0-3, Kakan 78 Ljubinje 3-0, Radnik Bosna Sarajevo 3-1, Gradiška Borac 0-3 i Modrića Novoprom Međukajs 1-3. Međukajs je prvi sa 21 bodom, drugi Napredak ima 20, Kakan 78 je na trećoj poziciji sa 13 bodova, dok po 12 imaju i Modrića Novoprom, Radnik i Borac. Sarajevska Bosna je sedma sa 7, Bosna iz Kalesije osma sa 3 boda, koliko ima i devetoplasirano Ljubinje. Gradiška je na posljednjoj poziciji sa 2 osvojena boda. Ovo kolo u ženskoj odbojkaškoj premijer ligi naše zemlje donijelo je pobjede oba kluba sa naše kantona. Pa pogledajmo sve rezultate ovog kola. Kula Gradačac Goražde 3-2, Centar Ort Bimal Jedinstvo 1-3, Sloboda Orašje 3-1, Gacko Svis Lajon Borac 3-0 i Banja Luka Vole Igman 1-3. Na tabeli je prvo Gacko Svis Lajon sa 18 bodova, uz meč manje, drugi Igman ima 17 bodova i također utakmicu manje. Borac je treći sa 12, četvrti Centar Ort ima 11, peti Bimal Jedinstvo 10 bodova. Banja Luka Vole je šesta sa 9, slijedi Kula Gradačac sa 8, te Orašje i Goražde sa po 7. Tuzlanska Sloboda je i dalje posljednja, ali ovaj put ima 3 osvojena boda. Dakle, odbojkašice Slobode prekinule su crni niz u domaćem prvenstvu. U sedmom kolu su slavile protiv Orašja. Odbojkašice Tuzlanske Slobode napokon su upisale prvu prvenstvenu pobjedu ove sezone. Nakon 6 vezanih poraza, Tuzlanke su u sedmom kolu premijer Lige Bosne i Hercegovine u Mejdanu savladale novog premijer ligaša, ekipu Orašja sa 3-1. Nije počelo dobro za mladi tuzlanski sastav jer su igračice Orašja prilično lagano dobile prvi set 25-17. Onda se desio preokret i domaće su dobile naredna tri dijela meča posle velike borbe. Najprije drugi sa 25-20, potom treći sa 25-23 i na kraju posebni set sa 25-21. Za Slobodu je debitovala srbijanska odbojkašica Katarina Simovski, a i pored pobjede Tuzlanke su ostale na posljednjem mjestu na tabeli. Priliku da se približe ekipama izvan zone ispadanja imat će u narednom kolu kada gostuju podmlađenoj ekipi Bimal Jedinstva. U okviru devetog kola premijer Lige Bosne i Hercegovine u Kuglanju Tuzlanska Sloboda je poražena u Tesliću od Minerala 6-2. U ostalim mečevima su postignuti sljedeći rezultati. Rudar Kakan Bosna 5-3, Rudar Prijedor Borac 6-2, Ada Rad 1-7, Posušje Zrinski 8-0 i Posavina Kozara 2-6. Na čelu tabele je Prijedorski Rudar sa 15 bodova, dok je Sloboda 8 sa 9. U Doboju je održan međunarodni karate turnir 24. Doboj Open. Nastupilo je 557 takmičara iz 50 klubova iz 4 zemlje. Klub Orlačkih sportova Tuzla je nastupio sa 7 takmičara koji su osvojili 9 medalja, 5 zlatnih te po 2 srebrne i bronzane. Zlatna odličja su osvojili 2 Sanjin Suljkić te po 1 Emili Suljić, Belma Omerović i Amna Ibrahimović. Srebro je pripalo Amini Fišeković, Telami Saltović koja je osvojila 1 bronzu, a istu medalju osvojio je i Alan Suljić. I ove godine sa Tuzlanske kapije krenuo je super maraton Tuzla-Vukovar dužine 145 km. Nedjelju u 4 sata ujutro ispred mjesta stradanja Tuzlanske mladosti kod Kapije krenula je već 8. godinu grupa atletičara maratonaca na supermaraton dug 145 km od Tuzle do Vukovara u znak sjećanja na stradanja koje je doživio grad Vukovar i njegovi stanovnici. 20 entuzijasta predvođeni Dževadom Malkićem održavaju lijepu tradiciju i uzvraćaju Vukovarcima za sličan maraton prema Srebrenici u julu mjesecu svake godine.
Uz podršku policijskih uprava gradova kroz koje prolaze, veliku podršku imaju medicinskog fakulteta i udruženja Medicus, čiji apsolventi idu u pratnji trkača do odredišta. Dionicu od 145 km trkači prolaze i po dvojice svaki 10 km neizmjenično do odredišta kada svi zajedno ulaze u Vukovar. Prelazimo na invalidski sport. U oktobru naredne godine Sarajevo će biti domaćin Evropskog prvenstva A divizije u košarci u kolicima i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Savezu košarke u kolicima Bosne i Hercegovine pripala je organizacija 27. Evropskog prvenstva za muškarci i 19. Evropskog prvenstva za žene. Ovu informaciju potvrdila je krovna Evropska košarkaška federacija IVBF, a oba takmičenja održat će se kombinovano u Sarajevu naredne godine. Takmičenje u muškoj konkurenciji bit će održano od 7. do 19. a u ženskoj od 8. do 18. oktobra naredne godine. Walter Faller, predsjednik IVBF Europe, istakao je da Evropsko prvenstvo u 10. mjesecu 2025. godine neće odgovarati mnogim klubovima, no nisu imali alternativu. Smatra da će se uz godinu dana planiranja klubovi nacionalne lige moći prilagoditi i pripremiti novi scenarij. Bosni i Hercegovini je tako nakon sjajne organizacije Evropskog prvenstva B divizije pripala je organizacija smotre najboljih evropskih reprezentacija A divizije u košarci u kolicima. Naša nacionalna selekcija imat će priliku pred domaćim navijačima pokazati svoj kvalitet i puni potencijal, baš kao što su to uradili ranije u avgustu ove godine kada su Sarajevo osvojili drugo mjesto na Evropskom prvenstvu B divizije. U šestom kolu Premier lige Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci domaće ekipe su ostvarile 4, a gostujuće samo jednu pobjedu. Imamo sve rezultate i naravno stanje na tabeli. Speed Čelik 07 3-0, Tigar 119, AS Huso Maglaj 3-1, Jedinstvo Brčko Boče Bosna 3-1, Fantomi Drina 3-0 i Iskra Sinovi Bosne 0-3. Na čelu tabele je ekipa Fantoma, aktuelni prvak naše zemlje, ali i Evrope, sa 17 osvojenih bodova. Drugi Speed ima 16, slijede Sinovi Bosne iz Lukavca i Drina iz Sapne sa po 14 bodova. Čelik 07 je 5. sa 10, 6. Tigar 119 iz Banovića ima 9, 7. Jedinstvo Brčko Boče 4 boda, a AS Huso Maglaj i Iskra po 3. Bosna je posljednja bez bodova. Odbojkaški klub invalida Kalesija pobjednik je memorijalnog turnira Seade Numanović, kojeg organizuje već 6 godina za redom. U sali osnovne škole Ranjici Gornji održan je 6. memorijalni turnir u sljedeću odbojci Sead Numanović u organizaciju odbojkaškog kluba invalida Kalesija. Radi se o turniru koji je okupio 3 ekipe iz prve lige Bosne i Hercegovine i grupa Sjever, i to 26. augusta iz Mramora, Živenice i domaćina ekipu Kalesije, te reprezentaciju Tuzlanskog kantona. Što se tiče sličnost ekipa, ovo su turnir pravimo mi ekipa koji su u drugoj, prvoj ligi BH, to je Sjever liga, i tako da su ekipe ujednačene. A po meni turnir bi trebalo da uzme ekipa domaćin, jer smo mi malo respektabilni, malo jača, odskačemo od ovih drugih ekipa. Kada ste već spomenuli ligaško takmičenje, kakvi su rezultati trenutno vašeg kluba, koliko ste zadovoljni, koje su ambicije? Pa sad trenutno smo na tabeli 3. Naše ambicije smo da ostanemo ovo, jer nismo u domenu sa financijskim sredstvima da bi mogli ući u Premier ligu. A što se tiče ulaska u Premier ligu igračkog kadra, imamo kadar za ulazak. Prvo mjesto na turniru osvojila ekipa domaćina od bojkaškog kluba invalida Kalesija sa maksimalnih 9 bodova. Drugi su bile Živinice sa 5, treći je 26. augusta sa 4, dok je reprezentacija Tuzlanskog kantona turnir završila na 4. mjestu bez osvojenih bodova. Nedavno je u Ulcinju održan mundijal prijateljstva koji je okupio veliki broj legendarnih sportista sa područja bivše Jugoslavije. Ovaj događaj posebno obrađujemo u našoj emisiji Sport klub, koja se emituje nedeljom, a večeras donosimo dio razgovora sa fudbalskim legendama Šećerbegovićem, Šurijakom, Filipovićem i Mujezinovićem. Znaš kako je, Ivro, pošto se ja znamo mi puno i možemo se ovako pričati. Ovo je nešto što u životu, ovo mi je treći put da dolazi, svaki put, ne znam da li mi je bilo ljepši prvi put, ali ovaj treći put sa te ljudi kad vidim, kad upoznam, kad se pozdravimo, kad se izgrlimo, izljubim, ostaje žal za nečem ono što su imali, ne samo za mladosti, nego za ljepotom sporta, druženja, života, ovo sve na ovim prostorima što smo doživljavali.
I zato sad ovo sve, pogotovo što su ove godine proširili, čak sa divni ljudi koji sam ja znao iz svoje generacije, to su iz košarke, iz boksa, iz rukometa, iz vaterpola, dakle da su proširili, dakle da i te ljudi koji su bili svjetske glas, to su veliki ljudi, ba, koji su cijelu svijet su to promovisali, ti ljudi sa prvim zlatnim medaljama koji su osvajali za Jugoslaviju na svjetskim prvenstvima, na olimpijadama, na ovo, tako da je to fenomenalno nešto, nema to riječi da se može upisati ta ljepota i radost ovo što sam ja ovdje i što sam te ljude ponovo vidio i ponovo gledam i ponovo se družimo i tako smo nasmijani. Nešto li prelijepo? Da, sjajna je poruka mundijal prijateljstva, jel tako? Bez obzira što i svi sportaši vrhunski, ali ta poruka ljubavi i prijateljstva je velika. Pa to je ta, bojega ti sportista, kao sportisti, mi smo sportisti koji nemamo nikakve brenze, ni politike, ni nacionalnosti, ni nikakve brenze. Mi se prijatelji i ostalo je to najveće što je postalo mundijal prijateljstva. Sutra ćemo zasaditi tu i neku drvo mira koje se će biti uspomena. To je sve nešto što se, da, za normalne ljude, za normalan svijet, da je to jedno veliko, ogromno prijateljstvo između nas. Pa evo, ja sam drugi put ovdje u Ulcinju, bio sam prije 2 godine, prošle godine nisam bio, a uvijek je ovdje lipo, baš je lipo, puno prijatelja. Vidim da je Pavle proširio ovaj priču malo i na šta je lipo, i na vaterpolo, i na boks, i na rukomet, i na ostale sportove. Tako da puno dobrih ljudi i dobrih sportaša na jednom mjestu je stvarno lipo vidjeti. Pogotovo ovdje u Ulcinju, koji je nekako grad, čini mi se pun ljubavi i ovdje na svakom koraku osjećaš neku podršku i neku toplu riječ. Ja? Kako je bilo igrati protiv Slobode i na Tušnju? Ajme, Sloboda, Zenica, Hatunić, to je bilo, to su bile opasni tereni, ajde sada ne budem bezobrazan, ali to je bilo baš oštro, ali moram kazati nešto drugo, da su i te momčadi bile jako, jako dobre, da nigdje u bivšoj Jugoslaviji de facto nisi mogao reći idem sa u Tuzlu pa ću dobiti ili Zenicu, svugdje je bilo jako, jako teško, puno, puno dobrih igrača, ali recimo te utakmice, lako je bilo Zvijezda, Partizan, Dinamo, gledajući na samu igru, ali Tuzla je bilo teško. Dobiti njih tamo je bilo gotovo nemoguće. Sjajno, sjajno druženje, memorije su tu sada prisutne, prijateljstvo tu koje je postojalo i postoji dan danas opet je tu prisutno. Jako lep događaj, svaka čast organizatoru za ove događaje koje mi imamo ovdje, koje smo prisustvovali, tako da lep osjećaj biti ovdje, družiti se sa drugovima, sportistima. Sport je jedna stvar koja zbliži ljude i to je jako važno. Danas smo pokazali da ono drugarstvo i prijateljstvo koje je postojalo u bivšoj velikoj Jugoslaviji još dan danas postoji. Kako je bilo igrati na Tušnju? Na Tušnju, Boga mi teško. Boga mi teško. U ono vrijeme da se izgubi Zvezda, veliki tim, veliki klub, normalno je bilo izgubiti bod ili izgubiti čak utakmicu, razumiješ, jer bio kvalitet, koncentracija kvaliteta je bila velika u svim timovima u bivšoj Jugoslaviji. Evo, treći puta sam ovdje i svaki puta te emocije prorade. Ne znam kakav je, da je čovjek kamen, ja mislim da bi emocije proradile. Toliko dobri ljudi, toliko fini sportista s kojim ste provodili vrijeme, s kojim ste imali i loši i lijepi trenutak kad je utakmica samo u pitanju, ali poslije utakmice to sve zaboravlja. Znate šta znači, poslije 40 godina sreste iste ljude, pozdravlja se, da jednostavno toliko ima emocija da bi suvišno bilo šta drugo reći. Čovjeka u mladosti. Da, upravo tako. Eto, one lijepe dane. Sa ovim ćemo zaključiti večerašnje izdanje sportske emisije Brže, više, bolje. Doviđenja.